السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: Obećani Mesija alejhi selam je uvijek svojim ashabima skretao pažnju da budu zahvalni i da to iskazuju. U vezi ovoga Hazreti Pir Sarađul Hak kaže da jednom obećani Mesija alejhi selam je rekao mu: Mija Bahš i ti o čemu ste se svađali? To je bila osoba koja je bio mentalno poremećen i on kaže ja sam se prepao i šta će na to obećani Mesija reći jer sigurno je čuo sve. I onda ja sam sve ispričao šta se je desilo. Onda obećani Mesija alejhi selam je rekao ako je neko mentalno poremećen, onda ta osoba ne može da odgovara ni za šta. Drugim riječima, znači prema islamskom šerijetu, znači ta njegova djela se ne zabilježavaju kao dobro ili zlo i takve osobe jednostavno ne mogu odgovarati za svoje grijehe. Obećan Mesija alejhi selam je rekao da takvi ljudi znači ne odgovaraju za ono što rade i što govore, jer kako možemo njih držati ako nisu mentalno sposobni. Jedino oni koji su zdravi odgovaraju za svoja djela. I onda je objasnio kako tim ljudima, znači oni ne mogu da se brinu ni o sebi, ni o svojoj hrani, ni o odjeći, ni mogu imati znači supruge, djecu. Jednostavno oni ne mogu da imaju te blagoslove koje je nama, zdravim ljudima, Allah podario. I ne mogu isto da znači prihvate poslanike i njihove učenja zbog toga što njihov to i onda ne mogu da uče časni Kur'an, da shvate poruku znači islama, onda ne mogu da klanjaju ni da poste. Sve su ovo znači blagoslovi od Allaha dželešanuhu, ne mogu zekat da plaćaju i onda kad vidimo takve osobe umjesto da s njima znači da se svađamo s takvim osobama, moramo biti zahvalni Allahu dželešanuhu da nam je dao zdrav razum i da možemo da sve ovo radimo što oni ne mogu, da možemo da učimo časni Kur'an, da shvatamo njegovu poruku, da možemo da znamo šta je dozvoljeno, šta je zabranjeno, da prihvatimo poslanike, da shvatimo znači Allaha
I obećani Mesija alejhi selam je rekao nemojte da se svađate s takvim ljudima, budite zahvalni i budite blagi prema njima. I uvijek znači zahvaljujte Allahu dželešanhu kad vidite ovakve ljude da ste vi zdravi. Slično Hazreti Malik Muhammed Hasan Sahib kaže da je obećani Mesija alejhi selam došao na sabah i poslije sabaha se obratio prisutnima i rekao gdje se kao muzika čula u toku noći. Neko je rekao Mirza Nazimuddin Sahib je pozvao neku plesačicu i platio je to. I u Mirza Nazimuddin kući je to se desilo. Obećani Mesija alejhi selam je znači uzdahnuo i rekao kako je ona toliko predana tom svom poslu da je cijelu noć ostala budna igrajući i plešući samo za 20 rupija što joj je taj obećao. A mi ne možemo ostati budni sahat ili dva radi našeg gospodara koji nam je podario sve blagoslove. Obećani Mesija je ovo ponovio nekoliko puta. I kada je to čuo, na primjer o tom nemoralu te žene, on je i dalje okrenuo to da bude zahvalan Allahu dželešanhu sa velikim znači bolom je rekao da ti ljudi znači za nekoliko samo rupija bi ostali budni svu noć, a mi ne možemo ostati budni da se zahvaljujemo Allahu dželešanu koji nam je dao bezbrojne blagoslove. Mi znači ne obraćamo pažnju na naše nafile i na znači farzove i ne možemo ostati budni za to. I neki su znači vrlo neredovni u svojim dnevnim namazima i ne probude se za sabah namaz. Onda svaki Ahmedi treba da se dobro preispita u vezi ovoga da li se mi zaista zahvaljujemo Allahu dželešanhu na svemu što nam je dao. Hazret Šejh Muhammed Šejh Ismail Sahib Serdavi je rekao u vezi obećanog Mesije, kaže kada bi obećani Mesija alejhi selam govorio subhanallah, alhamdulillah dok bi jeo svoju hranu i dok bi znači jeo u svakom zalogaju bi se zahvaljivao Allahu dželešanuhu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu u vezi ovoga je rekao vidjeli smo kako obećani Mesija kada bi jeo hljeb on bi otkinuo mali komadić i znači žvakao bi puno dok ne bi sve izžvakao i on ne bi nikada stavljao velike zalogaje već manje i žvakao bi to dugo vremena. Onda bi uzeo drugi komadić i govorio bi subhanallah, subhanallah, držao bi ga između prstiju, slavlje neka je Allah. I onda bi umočio to u hranu, taj hljeb i opet bi stavio i žvakao. Hazret Sejd Abidin Veliullah Šah Sahib kaže kada sam bio mali i obećani Mesija bi mog oca primao kao gosta u svojoj kući i mi bi znači živjeli u njegovoj kući kao da smo znači članovi porodice njegove i dolazili bi i odlazili bi i spavali bi znači u kući obećanog Mesija alejhi selama. I kaže sjećam se vrlo dobro kada bi god kuga bila u okolini
obećani Mesija alejhi selam ne bi samo rekao da se njegova kuća očisti, već i gdje gosti spavaju dio kuće i da sulfur, fire i druge znači preparate bi rekao da se koristi da se znači bakterije očiste i obećani Mesija alejhi selam bi rekao kada mi ovo radimo i čistimo i koristimo ovo što nam je Allah dao da možemo da očistimo ovo su blagoslove od Allaha dželešanhu koji nam je dao i koji je stvorio takve stvari da može budu lijek takvom stanju i znači pogotovo u toku pandemije, u toku kuge i ovo je znači moramo zahvaliti Allahu i kada mi to znači trošimo, to jeste mi pokazujemo blagoslove Allaha dželešanhu i ovo je znači da mi pratimo Allahovo naređenje, a da ne trošimo ovo je protiv šerijata. Mi znači vjera u Allaha dolazi poslije toga. Mi moramo da koristimo sve što nam je Allah dao, da koristimo, pa onda znači da kažemo, naravna stvar, da vjerujemo Allahu dželešanhu da će nas sačuvati. Ali ako nam je Allah nešto stvorio da koristimo za to, onda to je sve što je Allah stvorio za nas. Znači da Allah moramo da molimo da Allah da koristi od svega toga što je on stvorio za nas. I onda time mi pokazujemo zahvalnost Allahu dželešanhu. Hazret Muhammed Ibrahim Sahib kaže da jednom kad je obećani Mesija bio u Godasporu 1904. I on kaže i ja sam bio mjesec dana sa obećanim Mesijom alejselamom i jednog dana neki prijatelj iz Multana je donio hurmi i ali kao da su one bile nešto kao ljute, nisam dobro shvatila, ali oni su rekli posle kad to jedete, pojedete luka i kao to se balansira u vašem stomaku i nemate problema. Obećani Mesija alejhi selam je rekao Allah dželešanhu je znači nam uvijek stvorio nešto da možemo da popravimo. Znači evo u ovom slučaju to se je desilo. Također je rekao rekao je također jedite i mango znači koliko god hoćete. Inače ljudi koji imaju dijabetes oni se moraju kloniti toga zbog toga što ima previše šećera. Ali je rekao poslije toga pojedite džamon, ne znam to je nešto i to će isto balansirati taj šećer u krvi. Isto kao na primjer banane i one su korisne i jedite koliko hoćete, ali posle toga nekoliko zrna nekuhane znači riže pojedite i to će bolje se znači provariti. Isto tako obećani Mesija alejhi selam je naveo kako je Allah nam podario i duhovno i fizički znači da napredujemo i toliko toga nam je znači podario da ne možemo nikad iskazati dovoljno zahvalnosti Allahu dželešanu. Dok je pisao jednu svoju knjigu, obećani Mesija alejhi selam je rekao kada sam počeo da pišem ovu knjigu, bilo znači želio sam da je završim prije nego što sam trebao ići na put u Godijaspor 1903. godine u oktobru, jer neko je ga optužio i morao je tu da ode, ali on kaže
tada sam dobio toliko bolova kao bubrega je bolio i pomislio sam da neću moći znači da završim svoju knjigu i mislio sam da neću moći znači završiti knjigu zbog ovih bolova u bubregu. I Allah dželešanuhu tada mi je okrenuo znači pažnju prema dovi. Poslije ponoći, kad 3 sata su prošla, ja sam pozvao svoju porodicu iz kuće i rekao ja ću da učinim jednu dovu, a vi govorite amin. I kaže dok sam se dovio u tolkom bolu, mislio sam na Sahibzada Molvi Abdul Latif u mislima i rekao Allahu moj, želim da napišem ovu knjigu za ovog umrlog. I kada sam znači to dovu završio, počeo sam da kao da me fata san i dobio sam ovu objavu. Mir i sigurnost su od milostivog gospodara. Obećani Mesija alejhi selam kaže tako mi onoga u čijoj je ruci moj život nije bilo ni 6 sati izutra. Nisam imao nikakvih bolova i bio sam zdrav i tog dana sam pola knjige napisao. Sva hvala pripada Allahu za ovo. I što nalazimo kod obećanog Mesija alejhi selama, za najmanju stvar on se zahvaljivao. Hazreti Molvi Abdul Karim Sahib kaže u toku sedmice se nešto desilo što je zaista znači povećalo našu vjeru. Pismo je došlo obećanom Mesiji da u Dželalad eri da tu se nalazi kao mezar od nekog poslanika koji je došao prije 2000 godina iz mjesta Sirije. Ne treba u vezi ovoga dalje ići. Molvi Sahib kaže da je obećani Mesija alejhi selam bio vrlo zadovoljan sa ovim i rekao Allah je znači sveznajući i rekao da mi neko donese milione rupija, ja ne bi bio sretan ko vijesti iz ovoga pisma. Hazreti Molvi Abdul Karim Sahib kaže i rekao je braćo, zar ovo nije dokaz jedne velike sreće, ko osim jednog poslanika bi se radovao ovakvim vijestima. Tako mi Allaha, kada sam vidio koliko je obećani Mesija bio sretan, ja sam toliko se osjećao postiđen. Iako sam ja bio sretan i da znači to je bio znači dokaz da su oni otkrili taj put Isa alejhi selama i da je to znači Allah je pokazao istinu zaista šta se njemu desilo. Ali niko ne može znači da nije pokazao toliku sreću kao obećani Mesija u vezi toga. Kad je obećani Mesija napisao Brahine Ahmedija i on je napisao imena znači ljudi koji su mu pomogli finansijski za tu objavu i dok im se zahvaljivao također je rekao drugima znači da se mole za njih i oni koji su dali 2 rupija, 5 rupija i 2 ane valute, obećani Mesija ih je spomenuo. Rekao kako da pokažem zahvalnost Allahu dželešanuhu koji mi je zaista pomogao da napišem ovu knjigu i ja sam ovo sam predstavio znači da se treba da se oštampa
i moram znači i njima da se zahvalim zato što su pomogli da se ovo oštampa. Zaista mnogo zaista mnogo im dugujem i nemam riječi da im se zahvalim. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: kada pogledam kako toliko njih su se odazvali ovom pozivu i rekli da će i još znači uložiti, toliko povećava mi se zahvalnost prema njima. Obećani Mesija alejhi selam je znači onda zabilježio njihova imena i posle je rekao: ja sam napisao sva znači imena onih koji su ili kupili knjigu ili uložili da se oštampa ta knjiga. Dalje je napisao i nastavit ću znači da se njima zahvaljujem i da ih spominjem dok cijela knjiga bude znači oštampana. I znači dok god ljudi budu znači čitali ove knjige, tako da možemo se i moliti za njih. Obećani Mesija alejhi selam je također zabilježio i oni koji znači pročitaju je i imaju koristi od knjige, neka se mole za mene i ovi koji su mi pomogli da je oštampam. Obećani Mesija alejhi selam Minarur Rahman knjigu gdje je dokazao da je arapski kao jezik majka svih jezika i također je tu zabilježio one koji su mu pomogli da nađu razne znači dokaze o tome. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: ja ne mogu znači dovoljno da se zahvalim prijateljima koji su mi pomogli da znači dokažem povezanost jezika raznih jedni između drugih i zaista znači je mnogo se zahvalio njima. Obećan Mesija dalje rekao: ovi ljudi su zaista toliko dali svog vremena meni i radili su dan i noć i postigli su da se ovo djelo završi i vjerujem da će i Allah dželešanuhu toliko nagraditi. Obećani Mesija je dalje napisao: i svaki od njih znači zaslužuju da je Allah dželešanuhu toliko nagradi jer su toliko svog vremena uložili znači u istraživanje ovoga topika i teme i toliko su znači skupili dokaza i nikada neću svojim prijateljima zaboraviti da su ovo tako lijepo istražili i zaista se molim da im Allah dželešanuhu primi njihov trud i da uvijek budu zaštićeni od loših stvari i da uvijek oni žude za Allahom dželešanuhu i budu pobjednici. I onda je obećani Mesija zapisao i Hazreti Hakim Nuruddin je bio među prvima i još mnogo drugih koji su pomogli u ovom urađivanju ovog djela. Obećani Mesija alejhi selam kaže: jedino Allah dželešanuhu zna znači čije je djelo ili trud bio najbolji i Allah dželešanuhu znači nikada neće ničiji trud ostaviti nenagrađen, ali prema mojim znači znanju vezi toga Hakim Nuruddin, moj dragi brat i Mulvi Abdul Karim su toliko znači mnogo mjeseci mi pomagali.
u vezi ovoga da dokažem. Obećan Mesija alaih salam kaže dalje, Hazreti Mulvi Nuruddin ne samo da je znači pomagao, već je i kupovao razne engleske knjige i knjige od svog znači novca da se ovo završi, da Allah dželešanhu mu blagoslovi ga. Dok je govorio u vezi Mija Manzur sahib, obećani Mesija alaih salam kaže, moram da se zaista zahvalim Allahu koji mi je dao takvog pomagača, a to je Mija Manzur Muhammed sahib, i on ima prelijep rukopis i on piše za mene. Obećani Mesija alaih salam dalje kaže, on ne radi radi ovog svijeta, nego radi vjere. I znači došao je ovdje iz svog mjesta i živi ovdje u Kadijanu da bi ovo radio. Ovo je veliki blagoslov da od Allaha dželešanhu koji mi je podario ovakvu osobu, da bilo kad znači ga upitam da to radi, da prepiše znači moje pisanje. On to radi na najljepši način. Ovo je Allahova pomoć koju je poslao ovakve ljude, znači da mi pomognu. Sa svake strane Allah dželešanhu mi pomaže kao na ovaj način da imam ovakvu osobu uz mene. Obećani Mesija alaih salam nikada znači nije propustio da se zahvali onima na najmanju znači pomoći, i on bi to otvoreno govorio i hvalio i rekao je, kroz njihovu pomoć moj posao je mnogo lakši. Hazret Šejh Jakub sahib kaže da je obećani Mesija alaih salam uvijek znači pokazivao zahvalnost na najmanje pomoći. Kada bi neki njegovi znači prijatelji pomagali mu, radili u toku noći, i u toku noći bi im donosio i mlijeko i znači hranu i plaćao bi ih još više. I ne samo kroz to, nego bi im se toliko zahvaljivao da su znači toliko pomagali mu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da se je zahvaljivao za najmanju znači stvar. Vidio sam kada njegove knjige su se štampale, znači, i kad bi mu neko donio završenu kopiju, znači mnogi su radili na tome, obećani Mesija im se zahvaljivao i rekao koliko oni prolaze znači truda i rada da i Allah nagradi. I iako je on znači bio budan po cijelu noć i sve, on bi se ovoliko prema drugima zahvaljivao. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, mnogo puta sam znači bi zaspao kada bi gledao obećanog Mesiju da radi, i onda bi se probudio, ali on bi dalje bio na poslu i radio svoj znači pisao. I uvijek bi primjećivao znači poteškoće drugih. Zbog toga što Allah dželešanhu da poslanicima tako to da osjete kad drugi ljudi prolaze kroz poteškoće. Jednom obećani Mesija alaih salam je otišao da prohoda. Imao je svoj štap i bacio ga je na drvo i zaglavio se je taj štap, i njegovi ashabi su pokušali da ga iščupaju, ali nisu mogli. I ovaj što prenosi kaže, rekao sam ja ću se popeti na drvo i spustiti štap, i brzo sam to uradio. Obećani Mesija alaih salam
je toliko bio zadovoljan sa mnom i mnogo puta, sa mnogo ljubavi, Mijan Abi Bakš zahvalio mi se, popeo si se na drvo, kako si tako kao spretan da se znači popneš. Rekao je ovaj znači štap je od mog oca i mnogo mi se zahvaljivao. Kao da sam danas dobio znači novi poklon. Obećani Mesija alaih salam, da li to bila starija ili mlađa osoba, nikada se ne bi obratio im bez da ih ne persiram. I on kaže, ako sam ja bio malo dijete, tad uvijek me je persirao. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše, doktor Mir Muhammad Sahib mi je rekao, kada bi god neko donio poklon obećanom Mesiji, on bi se toliko zahvaljivao i kad bi došao kući rekao bi ta osoba je donijela poklon. Znači na kakav način obećani Mesija alaih salam se zahvaljivao na najmanjem znači poklonu. Supruga od doktora Rashid Ahmed Sahib je rekla da jednom i on kaže bilo je neko slatko iz njihovog grada koje je obećan Mesija mnogo volio i on bi uvijek znači nosio to obećano Mesiji. Kaže jednom sam došao i bilo je oko ikindije vrijeme. Nije do tad obećan Mesija ništa jeo. Hazreti Ahmadžan mu je rekla hrana je gotova i obećan Mesija je rekao kao nisam gladan još. Onda Ahmadžan je rekla da je Murad donio to slatko koje obećani Mesija voli. Kada je to čuo, obećani Mesija je bio sretan i rekao ja volim to, donesi. I kada im je znači donijela, rekao je toliko mnogo si donio i pitao je da mu ostave malo za poslije. Na način na koji već smo spomenuli na koji način je znači obećani Mesija jeo polako i to ona kaže da toliko sam bila sretna na koji način je obećani Mesija bio sretan tom poklonu i kaže kada sam rekla to svom suprugu kaže bio je on zadovoljan i rekao je subhanallah, slavljen neka je Allah i doktor Sahib je također bio vrlo iskrena osoba. Hazreti Muslima od radijallahu anhu kaže u Gudasporu Mulvi Karudin je tužio obećanog Mesiju alaih salama. I ovaj doktor Sahib je toliko pomagao obećanom Mesiji, na primjer jednom kad je trebala pomoć, on je sve pokupio što je imao i poslao obećanom Mesiji. Posle sve što je zarađivao slao je također i neki od njegovih gostiju je rekao ti to sve tako radiš. On je rekao da ovo su vremena koja ovo traže od nas. Hazreti Muslima kaže da je obećani Mesija napisao pismo njemu i ja sam mu pročitao ga i u njemu je obećani Mesija napisao da se on žrtvuje na najveći znači način i rekao mu je nemoj više da šalješ. On je davao znači toliko i Musliman radijallahu anhu kaže da inače obećani Mesija bi govorio ljudima da udjeljuju na Allahovom putu, da daju i govorio je neki koji 3 mjeseca to ne rade da ne mogu biti dio znači zajednice, ali koliko je ovaj doktor Sahib davao da je obećani Mesija znači rekao da više to ne radi i Muslima od radijallahu anhu kaže možda ovo pismo je i dalje u doktor Sahib kući, ali on je i dalje nastavio.
on nije zaustavio se davati, udjeljivati. On je nastavio svoje žrtvovanje na isti način. I prije toga Musabad kaže to je bilo znači što je davao kao nešto što svi trebaju, ali poslije kad mu je obećan Mesija rekao da ne daje, on je to davao iz zahvalnosti. I ako je u knjizi Al-Vasijat obećan Mesija svoje članove porodice znači rekao da ne moraju da to rade, Muslim Maud radijallahu anhu kaže ja sam uvijek osjećao da nešto veliko kao izostavili. I Muslim Maud radijallahu anhu kaže pomislio sam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kada bi klanjao njegove bi noge natjecale i Hazreti Ajša radijallahu anha mu je jednom rekla kada ti je Allah dželešanuhu oprostio sve grijehe, zašto ti sebe stavljaš na ovako poteškoću? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je odgovorio zar ja ne trebam biti zahvalni sluga? I znači Muslim Maud radijallahu anhu kaže iako nešto nije podmoranje na nas, mi trebamo da to radimo iz zahvalnosti. I ako to nije znači naša dužnost uradite i to mi je znači došlo u moje misli i rekao iako ja znači nije bila dužnost naša, ja sam želio da znači učestvujem i da budem musi i znači ja sam još više ulagao nego drugi koji su bili dio Al-Vesijeta. Sreti Muslim kaže da je dobio objavu posle smrti obećanog Mesije alejselama i to u riječima da se ponaša prema ljudima sa dobrotom i nježnošću, to jest Allah digne neke poteškoće s ljudi, ali njihova dužnost je uvijek da budu zahvalni. I tako to je vjerovatno Allah mi poslao da jednostavno ovo otkloni od mene i Hazreti Muslim kaže ja sam posle toga mnogo udjeljivao. I također ja želim da jedno pitanje koje je došlo i meni, Halifatul Mesih kaže da odgovorim i pitaju kao da li ovo znači što je obećani Mesija u Al-Vesijetu rekao da njegova znači porodica ne mora da bude dio Al-Vesijeta, da li je to i na svu njegovu znači porodicu i halife posle. Halifetul Mesih kaže to nije, to je bilo samo za njegovo 5 djece i niti je bilo za muževe od njegovih kćerki, niti za znači supruge njegovih sinova, ni za njihovo potomstvo. Kogod znači se potpiše vasijet, onda trebaju da plaćaju prema propisima kao bilo koji drugi musi i također sve što to spada pod to. I također želim da kažem da obećani Mesija je donirao svoje zemljište za Bahišti Makbara u Kadijanu. I možda je znači to bio razlog zato što je on svoju djecu oslobodio tog vasijet i on je također rekao da oni mogu biti tu ukopati u Bahišti Makbara. U svakom slučaju znači žrtvovanja njegove djece i Hazreti Ahmadžan znači su toliko ogromna šta su oni znači žrtvovali. U svakom slučaju kao što je Hazreti Muslim Maud
da udjeljivao za zajednicu i što je bilo iznad i Musi također su i njegova djeca i nijedan znači halifa posle Muslima da nije bio znači kao oslobođen ovoga, svi su znači bili Musi i svi su znači plaćali i svi su učestvovali u bilo kojoj drugoj znači finansijskoj prema svojim mogućnostima. Znači ni jedan halifa niti bilo koji član njegovog potomstva. To je samo bilo za njegove pet djece, jer ja ovo objašnjavam zato što sam dobio pitanje u vezi ovoga. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb, Muši Abdulaziz Saheb je mi pisao da kada je Mulvi Muhammed Saheb tužio obećanog Mesiju i tada je obećani Mesija živio u kući Han Ali Saheb i to je bilo blizu Džama Mask i kada je obećani Mesija putovao sa nekoliko svojih znači asaba u vezi ovoga, tada je bolovao, imao je stomačne probleme i on je rekao njima da se odmaraju, da ne ustaju, da će on da ide sam, ali svaki put kada bi se probudio, ovaj jedan od njih bi ustao, ponio znači kantu vode i pratio obećanog Mesiju. I to se desilo mnogo puta u toku noći i izutra kad smo se skupili, obećan Mesija alejhi selam je rekao razlika između znači Mesaje, znači Isa alejhi selama i Mesije poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste kada u vrijeme Isa alejhi selama on je budio svoje prijatelje i govorio da ustaju, da mole se, da ostanu budni, ali oni bi zaspali, ali on kaže znači Mesija od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovi znači pratioci, oni se sami bude i ostaju budni iako im se govori da spavaju. I rekao je mi Abdul Aziz Saheb nije nikako spavao u toku noći. Kad sam god ustao, sa mnom je išao. Iako sam mu govorio da spava, on bi me pratio. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb radijallahu anhu kaže u vezi ovoga, i on govori u vezi znači Mesije iz Nazarata i obećanog Mesije i rekao je kako znači i 12 prijatelja prvog Mesije, jedan od njih je uzeo 30 dukata i izdao ga, a dok ovi znači ashabi obećanog Mesije ovog vremena su predani njemu. I Najutullah Saheb kaže kad je došao prvi put u Kadijan, donio je parfem i on kaže kad je došao u Batalvu, taj parfem vidio je da mu je iscurio, samo malo da je ostalo, bilo mu je žao i kada se je sastao sa obećanim Mesijom, rukovali su se i on je njega masirao, ali rekao je bio sam ti ponio jedan parfem, ali je sav znači iscurio mi i dao je to parfem, ali samo je jedna kap ostala. Obećani Mesija je rekao ti si dobio blagoslove ove cijele flaše i zahvalio mu se. Hazreti Muhammed Ismail Saheb kaže da imao 20 godina kada je se neki sudski slučaj znači desio i obećani Mesija je bio tu prisutan i kaže još neki i on kaže da sam samo uzeo znači lepezu i kao hladio obećanog Mesiju, ali on kaže toliko je to značilo obećanom Mesiji i zahvalio se
na najmanjem, znači na tome gestu. Hazret Mia Sadruddin Sahib kaže da obećani Mesija je imao jedan šal od vune i stavljao bi ga znači oko sebe kad bi išao napolje. I on kaže jednom išao je sa obećanim Mesijom. Imali su znači jednog konja i nekada bi obećani Mesija znači jahao, nekada bi meni davao, kaže. I onda neko vrijeme bi također oba dvojica hodali i da konj kao hoda, da se odmori. I također jedan prenosi da jednom obećani Mesija mu je dao novac da kupi neko slatko i kada sam se vratio, kaže, obećani Mesija je podijelio to na 2 dijela i dao meni jedno. Ja sam to odbio. Obećani Mesija je rekao, pa ja sam dao novac, ali sav drugi, znači trud je bio tvoj i onda mu je dao pola. I ovo je znači primjer kako treba izraziti zahvalu nekome. Da li to bio neko mlad ili star, obećani Mesija alejhi selam bi im pružao znači zahvalnost i ovo sam već naveo. Hazret Šir Muhammad Sahib kaže da obećani Mesija je otišao u Dželham u vezi nekog opet sudskog slučaja, u vezi Karamdina i kaže neki moji prijatelji tu su napravili čaj i pozvali nas. Svi smo otišli i obećani Mesija također. Hazret Molvi Abdulatif Šehid je bio s nama. Obećani Mesija je pitao ko nam je poslužio čaj. Oni su bili kršćani, oni su mu rekli, ali i dalje obećani Mesija im se zahvalio. Znači, on nije birao ko si, šta, zahvaljivao bi se i bio bi zahvalan. Obećani Mesija se nije samo sopstveno zahvaljivao, nego bi to i spomenuo ih je i u novinama kada je nešto objavio. I znači on je znači se zahvalio na najljepši način da Allah dželešanhu također nama podari da budemo i da se zahvaljujemo na najbolji način i da budemo zahvalni. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.